govorimo o koronavirusu, o vakcinaciji i simptomima novog soja koronavirusa, govorila je molekularni biolog doktorka Aleksandra Trifunović, koja nam se javila iz Njemačke. Nakon toga provjeravamo kakvo je stanje na klinici za infektivne bolesti Kliničkog centra Crne Gore. U srijedu su stigle prve doze vakcina u Crnu Goru. Pratite situaciju u našoj zemlji. Kakvo je vaše viđenje? Jesmo li i koliko zakasnili sa vakcinacijom? Pa ja mislim da niste zakasnili sa vakcinacijom. Vakcinacija je, nažalost, u čitavom svetu počela relativno skoro i ide, nažalost, previše sporo, odnosno na ono što smo se nadali. To je uglavnom zbog toga što broj vakcina je trenutno još uvek nedovoljan da pokrije sve potrebe. Ja mislim da u Crnoj Gori su vakcine stigle u pravo vreme i da ljudi sad treba samo da se masovno vakcinišu da bi se što prije smanjila broj zaraženih i broj ljudi koji mogu da budu izloženi virusima, a posebno novim sojevima koji su se pojavili u posljednjih nekoliko meseci. Da, i upravo se i taj novi britanski soj pojavio i kod nas. Koji su simptomi tog soja i na osnovu čega uopšte posumnjamo da je on prisutan? Pa, ono što se za sada zna je, u stvari mi smo otkrili, naučnici su otkrili novi soj na osnovu PCR testova koji se koriste za dijagnostikovanje COVID-a. Kada se radi PCR test na COVID, rade se tri različita PCR na tri različita dela tog virusa i ono što se pokazalo u Britaniji još negde krajem septembra prošle godine je da jedan od ta tri testa nije radio više. I zbog toga su se naučnici zapitali o čemu se radi i sekvencirali su ponovo virus i shvatili da se radi o novoj varijanti. Znači, nisu se pojavili neki novi simptomi koje su naučnici, koje su lekari zabeležili, već su se više u stvari zabrinuli zbog toga što jedan od testova koji se normalno javlja i koji je normalno pozitivan se više nije video. Zbog toga smo počeli da pratimo različitu broj novog virusa u odnosu na stari i ono što se pokazalo da taj novi virus se mnogo brže širi u populaciji. Znači, od tih početnih nekoliko slučajeva koji su otkriveni u Britaniji, danas imamo da je to prevalentan soj u Britaniji, da ima 70-80% ljudi. Recimo, u Njemačkoj su prvi slučajevi otkriveni početkom godine, a sada taj soj već je preko 22% svih slučajeva u Njemačkoj su slučajevi novog britanskog soja. To sve ukazuje da se ovaj soj brže širi. Simptomi izgledaju manje više isto kao kod starog soja, samo se govori o tome da su možda češći jaki simptomi, to je da češće ljudi imaju lošiju kliničku sliku sa prvenstveno bolestima u mišićima, mijalgijom, onda javlja se kašalj, jak kašalj kod većeg broja pacijenata i generalno umor i pospanost je jako česta sa dodatnim nekim neurologskim problemima. To su sve simptomi koji se i normalno javljaju kod normalnog soja, ali u ovom slučaju izgleda češće. I zbog toga se smatra da ovaj soj možda je čak i smrtonosniji od prethodnog. Da li to znači da je i oporavak teži i da li istina da sve više pogađa mlade, mlađu populaciju? Nažalost, izgleda da je tako, mada mi nemamo dovoljno statističkih podataka trenutno. Ono što se očigledno vidi je da nažalost, ovaj soj, generalno COVID, pogađa i puno mladih ljudi i izgleda da novi sojevi, uključujući brazilski soj, južnoafrički soj i britanski soj, su češće daju tešku kliničku sliku kod mlađih osoba. A da li se terapija razlikuje u odnosu na koronavirus koji je bio do sada i kakva je uopšte funkcija vakcina u tom pogledu? Pa, sama terapija se ne razlikuje, tu nema neke razlike. Za sada se koriste antiinflamatorni lekovi kod starih slučajeva. U nekim zemljama se koriste kombinacija antitela koje su izolovani iz pacijenata kao terapija u najtežim slučajevima da bi se smanjio
imunni odgovori da bi se virus držao pod kontrolom. Tako da što se terapije tiče nema nikakve razlike. Izvinite, ja sam zaboravila. Što se tiče vakcina, da li su efikasne? Da, što se tiče vakcina, za sada izgleda da su vakcine efikasne. Ono što je dobro je što su vakcine kao što su recimo RNK i DNK vakcine, posebno RNK vakcine koje su proizvedene od strane Moderne i Pfizera, veoma fleksibilne i u roku od nekoliko nedelja mogu da se prilagode novim mutacijama i novim varijantama. Tako da s te strane to nam daje nadu da će biti efikasne. Za sada izgleda da nema velikih problema sa reakcijom na novi soj virusa kod ljudi koji su vakcinisani. Izgleda da su oni još uvek zaštićeni, što je jako dobro. A kako teče primjena vakcina u svijetu? Odnosno, da li su zabilježena neželjena dejstva nakon imunizacije i je li se dogodilo nešto drugačije u odnosu na klinička ispitivanja? Pa, za sada ja mislim da su generalno reakcije na vakcinu, ono što smo već vidjeli u trećoj fazi kliničkih ispitivanja, nisu se desili neki novi simptomi. Je otprilike i kod Moderne, kod gotovo svih vakcina, 1 u 10 ljudi ima neke jako blage simptome, kao što je recimo mali blagi bol u ruci u kojoj je vakcina primljena, možda blago nelagodnost u tom delu. Kod nekih ljudi dolazi do pojave neke onako mučnine, ali to je manje od 1 u 100 ljudi i samo kod nekih ljudi koji veoma retko može da dođe do nekih većih reakcija i one se obično javljaju odmah po primanju vakcine i to su u vidu alergijskih reakcija. Obično se javljaju takve alergijske reakcije kod ljudi koji su već skloni alergijama i zbog toga se za većinu vakcina insistira da medicinsko osoblje mora da bude prisutno u narednih pola sata od primanja vakcine da bi se pratilo šta se dešava. Većih problema nije bilo. Nažalost, što se tiče distribucije vakcina, Evropska unija trenutno je veoma spora sa tim, generalno zbog broja vakcina koje su dostupne, ali se nadamo da će u narednih nekoliko meseci da se to ipak podigne i da će biti mnogo bolje nego što je trenutno. Dakle, kada govorimo o karakteristikama vakcina, šta je sa AstraZenecom? Kakve su preporuke Svjetske zdravstvene organizacije? Da li je pogodna za starije od 65 godina i ukoliko nije, šta nam to ukazuje? Pa, razlog zašto AstraZenecina vakcina nije odobrena ili nije preporučena ljudima preko 65 godina u Evropi je taj što u trećoj fazi ispitivanja vakcine broj učesnika koji su bili stariji od 65 godina je jako mali bio. I zbog toga Evropska unija je smatrala da ne može da preporuči tu vakcinu za starije od 65 godina. Samo zbog toga što nije dovoljno ljudi starijih od 65 godina primilo ovu vakcinu. Znači, ne govorimo o nekim neželjenim posljedicama koje su otkrivene, već više o tome da nije testirana i zbog toga se ne preporučuje. Drugog razloga nema. Svjetska zdravstvena organizacija, koliko ja znam, nije dala neke posebne upute ili posebna ograničenja za upotrebu AstraZenecine vakcine, tako da recimo u Sjedinjenim Američkim Državama ta vakcina nije dobila istu vrstu zabrane ili preporuke kao i u Velikoj Britaniji. Tamo se daje ljudima preko 65 godina za razliku od Evropske unije. Zabilježeno je i oboljevanje od koronavirusa nakon vakcinacije. Zašto se to događa i koliko traje imunitet? Nažalost, postoje ljudi koji su dobili koronavirus čak i posle vakcinacije. Postoje ljudi koji su, to zavisi verovatno od vrste vakcine koje su dobili, jer nisu sve vakcine podjednako
efikasne. Recimo, efikasnost je najveća kod RNK vakcina iz Pfizera i Moderne, koji je oko 90-95%, za razliku od AstraZeneca, koja varira negde između 60-70%. Neke kineske vakcine, kao što je recimo Sinovac, idu od 50-70%, kako u kojoj zemlji, kako u kojem ispitivanju. Tako da ljudi koji su dobili tu vakcinu, ako nisu u tih 50-60-70-90%, mogu da dobiju i dalje neke simptome. Ono što je kod svih vakcina bitno je da čak i ako ljudi dobiju te simptome, oni su obično blaži. I zbog toga, kogod je mene lično pitao da li da uzme vakcinu ili da li se vakciniše sa bilo kojom od vakcina, ja sam uvek bila za to da se vakcinišu, zato što će dobiti neku vrstu zaštite. Što se tiče koliko dugo imamo imunitet, to nažalost ne znamo. Mi smo ove vakcine razvili neverovatnom brzinom zato što je stavljeno puno para, puno ljudskog znanja i mozgova da rade na tome i nove tehnologije. Ali ono što nismo imali dovoljno je vremena da ispitamo prvo koliko dugo imunitet traje, drugo da li smo zaštićeni, da li proizvodimo virus kada imamo vakcinu, čak i ako nemamo simptome, da li proizvodimo virus. I zato je i dalje preporuka čak i kada dobijete vakcinu da nosite masku, da biste zaštitili ostale. Vi ste zaštićeni, velika verovatnoće da ste vi zaštićeni vakcinom, ali ne znamo da li će to uticati na to da još uvijek proizvodimo virus u nekoj količini da možemo da zarazimo drugog. Znači, to su one stvari koje su problematične kod ovako brzo razvijenih vakcina. Nije problem u tome da će vakcina biti toksična ili da će dovesti do toga, do steriliteta, da će imati ne znam kakve posljedice na naše zdravlje. Nego je problem u tome što ne znamo šta i koliko traje imunitet i da li neko ko je vakcinisan još uvek može da proizvodi određenu količinu virusa i na taj način zarazi druge ljude. I evo za kraj, kakva su vaše očekivanja? Da li će koronavirus postati kao sezonski grip i hoćemo li se svake godine vakcinisati protiv koronavirusa? To su predviđena naučnika, zasnovana na onome što znamo o prethodnim virusima, kao što je recimo virus gripa koji je u 1917. i 18. pobio ogroman broj ljudi, milione ljudi širom sveta, a nakon toga se u roku od 2 godine prešao na u sezonski grip protiv koga se danas vakcinišemo. Tako da su to generalno očekivanjima, ali sa ovakvom vrstom pandemije se mi još uvek nismo susreli i nismo je na ovaj način pokušali da se borimo protiv nje masovnom vakcinacijom. Tako da još uvek ne znamo i nadamo se da će vakcinacija biti što brža da bismo što prije ga suzbili ovaj virus da ne bi došlo do novih mutacija koje su normalne i koje pod pritiskom vakcinacije mogu da budu nažalost još gore i još jače. Nadamo se da će se ovo do kraja godine ipak kao smiriti i da ćemo od sljedeće godine biti ponovo vraćeni u neku koliko toliku normalu bez maski, socijalnog distanciranja i ostalog.